Lijepi pozdrav svima. Na početku ove današnje konferencije za medije koji je okupio ovaj lijevi centralni dio opozicije u Hrvatskom saboru. Opće je poznata i tužna činjenica da zdravstveni sustav u Hrvatskoj nije jednako dostupan i nije jednako kvalitetan za sve žene. To pokazuje odnos zdravstvenog sustava prema ženi koja ga financira, ne može dobiti zahvat i skrb koju plati, iako na nju prema Ustavu i zakonima ima pravo. Stoga je vrijeme da se tome kaže dosta. Trebamo novi zakon, suvremen i provediv. Stoga na samom početku ove konferencije za novinare želim zahvaliti kolegicama i kolegama koji su potpisima podržali inicijativu da se naš prijedlog zakona, SDP-ov prijedlog zakona o medicinskom postupku prekida trudnoće nađe u saborskoj raspravi u četvrtak. Ono što želimo napomenuti je da žena ima pravo na reproduktivno zdravlje, ima pravo na kvalitetnu i dostupnu zdravstvenu skrb, ima pravo na informiranost i ima pravo na samoodređenje. Javno zdravstveni sustav kojega plaćaju sve žene mora im služiti i nuditi sve. Upravo ovaj naš zakon to im jamči. Pravo žene na samoodređenje nije samo floskula. To je njeno pravo planirati obitelj. To je njeno pravo da bira hoće li, kada i s kim zasnovati obitelj i roditi djecu. Ali to je njeno pravo i da odluči hoće li prekinuti trudnoću. Ali ovaj zakon se ne bavi samo medicinskim prekidom trudnoće. On se bavi reproduktivnim zdravljem žena. I kao prvi mehanizam i ključni mehanizam u sprječavanju upravo tih neželjenih trudnoća, pobačaja, ali i spolno prenosivih bolesti, vidimo u obveznoj edukaciji, u spolno odgovornom ponašanju, modelima planiranja obitelji i reproduktivnom zdravlju. Uz edukaciju u ovom zakonu drugi ključni mehanizam odgovornog planiranja obitelji i zaštite reproduktivnog zdravlja je prevencija. Prevencija neželjene trudnoće putem kontracepcije ili sterilizacije, koja je danas u Hrvatskoj zbog svoje cijene i zbog drugih aspekata nedostupna. Kako bi ovaj način prevencije i zaštite zdravlja bio dostupan svim ženama, zakonom se propisuje da troškove kontracepcije i sterilizacije preuzima država, odnosno Hrvatski zavod za zdravstveno osiguranje. I treće, ako se žena odluči na prekid trudnoće, ako je to odluka koju ne može iz nekog razloga u kojem mi ne trebamo ulaziti, izbjeći, država mora osigurati da medicinska usluga prekida trudnoće na zahtjev bude legalna, sigurna, dostupna i kvalitetna, te da joj prije, tijekom i nakon postupka budu pravovremeno dostupne sve potrebne, točne i znanstveno utemeljene informacije. Ovim zakonom se predlaže da se u svim ovlaštenim javnozdravstvenim ustanovama, to znači općim bolnicama, kliničkim bolnicama, kliničkim bolničkim centrima koji obavljaju djelatnost ginekologije, mora bez odugovlačenja, propitivanja i otežavanja svakoj ženi osigurati pružanje medicinske usluge prekida trudnoće na njen zahtjev uz njen pristanak do isteka 12. tjedna gestacijske dobi, osim u slučajevima ako se utvrdi da bi se njime teže narušilo zdravlje ili ugrozio život žene. Po prvi put ovaj zakon omogućuje to pravo i ženama s invaliditetom, ali i ženama štićenicama, neovisno o kojem dijelu su lišene poslovne sposobnosti. Ovaj zakon nalaže da se medicinski prekid trudnoće uz odobrenje komisije na zahtjev i uz pristanak žene može izvesti i nakon 12. tjedna gestacijske dobi u specifičnim zakonom propisanim situacijama. Ovaj zakon kaže da žena mora imati pravo na izbor između neinvazivnog medikamentoznog prekida trudnoće do isteka 9. tjedna gestacijske dobi ili kirurškog prekida trudnoće. Moraju se ponuditi obe mogućnosti. Utoliko više što je ovaj medikamentozni prekid trudnoće uz pomoć tableta puno jeftiniji, puno pristupačniji, ali isto tako i zapravo ne narušava zdravlje žena i komplikacije su svedene na minimum. Ovaj zakon nalaže da troškove prekida trudnoće ne snosi žena, nego država.
I gore navedene ustanove obavezne su osigurati dovoljan broj liječnika koji iz osobnih ili religioznih uvjerenja ne odbijaju pružanje ovih medicinskih usluga. Jednako tako propisuju se kazne za prekršitelje odredbi ovoga zakona. I na samom kraju, još jednom ću ponoviti, svaka žena u Hrvatskoj ima pravo na zaštitu i unapređenje svojih reproduktivnih prava. A država je dužna osigurati joj potpunu zdravstvenu skrb. Hrvatska je sekularna država, medicina je znanost, ljudsko tijelo nije i ne smije biti politički poligon. Ovo je zakon koji štiti dostojanstvo žena i ovo je zakon koji štiti reproduktivno zdravlje i prava žena, ali i njihova ustavna prava, a to je pravo na privatnost.